Dobro večer želim, uvaženi gledaoci. Pratite Pljevitsku hroniku za srijedu 6. jul. Na samom početku najvažnije vijesti dana. Tokom juna služba zaštite i spasavanja imala je 22 intervencije. Sa izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju najniža penzija bit će 220 eura. 14 programa na repertuaru Slobodarski jul u gradu na Breznici i javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. Pljevljskoj publici predstavljen književni opus Nataše Žurić. Pozorišna predstava Lutka sa kreveta broj 21 natjerala je publiku da još jednom razmisli o traumama žrtvi seksualnog nasilja. Sjutra sunčano. O 22 operativne aktivnosti koliko je služba zaštite i spasavanja imala tokom juna, samo dvije su bile na gašenju požara na objektima. Ostali manji požari bili su zapaljenje trave, nisko rastinje, smeće i piljevina. Pripadnici službe zaštite i spasavanja tokom juna intervenisali su dva puta na gašenju požara, inventara u porodičnoj kući i požara na pomoćnim objektima. Ugašen je jedan požar na putničkom motornom vozilu. Gašena su tri požara trave i niskog rastinja, dva požara smeća i jedan požar piljevine. Bilo je 11 tehničkih intervencija, hvatanje gmizavaca, zmije, poplava, ispumpavanje vode iz vještačkog jezera, saobraćajni udes, nošenje bolesnika, potraga za nestalom osobom, otvaranje vrata na liftu stambene zgrade, spasavanje životinje, jareta i skidanje mačke sa drveta. Obezbeđivali su i fudbalske utakmice. Sve intervencije su trajale 26 sati, na kojima su pripadnici službe proveli ukupno 64 sata. Tokom juna transportovali su 29 cisterni vode po unaprijed utvrđenom planu u romsko naselje na Crlici i 4 cisterne na ruralnom području opštine Pljevlja. U četvrtak 7. jula sa početkom u 10 časova radnici Vektra Jakić, kao što su najavili, blokiraće put Pljevlja Đurđevića Tara na raskrsnici kod Vektre. Predstavnik radnika Žarko Mazalica pozvao je sve bivše radnike, kolege da dođu u četvrtak i prisustvuju blokadi. Ministar rada i socijalnog staranja Admir Adrović na sastanku sa predstavnicima Saveza udruženja penzionera Crne Gore kazao je da se radi na usklađivanju penzija kako bi se njihov životni standard poboljšao. Ministar rada i socijalnog staranja Admir Adrović sastao se sa predsjednikom Saveza udruženja penzionera Crne Gore Brankom Vešovićem i potpredsjednikom Saveza udruženja penzionera Ilijom Stanišićem. Ministar je saglasan da su penzioneri zbog svih trenutnih dešavanja najugroženija kategorija društva. Zbog toga se i radi na usklađivanju penzija kako bi se životni standard penzionera poboljšao. U skladu sa izmjenama i dopunama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, uz redovno usklađivanje, najniža penzija u Crnoj Gori će iznositi 220 evra, kazao je ministar. Predsjednik Saveza penzionera istakao da je, nažalost, u prethodnom periodu nisu imali adekvatnu saradnju sa ministarstvom, te je izrazio zadovoljstvo što je ta praksa počela da se mijenja. Upoznao je ministra sa načinom funkcionisanja njihovog saveza kao i aktivnostima koje žele da preuzmu u skorijoj budućnosti, navodi se u saopštenju. Ministar je zaključio da je neophodno unaprijediti saradnju Saveza penzionera i ministarstva, sa čime su saglasni i Saveza penzionera Crne Gore. Po podacima Udruženja penzionera Pljevlja, u našem gradu na kraju prošle godine bilo je 6630 penzionera, a najniže penzije su bile 147 evra. Imamo 930 penzionera koji primaju penziju 147 evra. Znači, govorim o ciframa 31.12.2021. godine. Sad je već došlo do određenog povećanja, ovo 2,12, znači na 51 euro otprilike, tako nešto, ali govorimo o ovim ciframa koji imamo sad trenutno. Znači od 147 do 179,15 imamo 877 penzionera, a od 179,15 do 292 eura imamo 2040 penzionera. Od 292 do 500 imamo 1871 penzioner, preko 500 imamo 748 penzionera i 6 preko limit penzije u Pljevljima. Prosječna penzija u Pljevljima je
294 eura, dok je republički prosjek penzionera 292 eura. Sa najnovijom inflacijom, penzioneri sa najnižim penzijama su na ivici egzistencije. Povodom 13. jula Dana državnosti Crne Gore u Memorijalnom parku Stražica na spomen kosturnicu tradicionalno će se položiti vijenac predstavnici lokalne samouprave, lokalnog parlamenta, udruženja boraca i političkih partija. Polaganje vijenaca uz poetsko-muzički recital počinje 13. jula u 11 časova. Povodom priloga emitovanog 4.7. o problemu dovoda vode do štale na imanju Milisava Damjanovića, prenosimo reagovanja vodovoda Pljevlja i Damjanovića. Prilog koji je emitovan 4. jula u Pljevaljskoj hronici o problemu dovoda vode do štale na imanju Milisava Damjanovića dobio je nastavak priče. VD direktora vodovoda Pljevlja Mladen Drgašević kazao je u razgovoru za našu televiziju da je cijev koja ide do štale na imanju Damjanovića pukla i da se ta cijev nalazi u imanju Stanimirovića. Iz vodovoda su poslali radnike da izvrše radove na toj cijevi, međutim radnici nisu mogli da uđu na privatno imanje gdje se nalazi cijev, pa zbog toga nije došlo do otklanjanja kvara. Drgašević dodaje da ne mogu da reaguju dok se ne riješe imovinsko-pravni odnosi. Sa druge strane, Milisav Damjanović, čije je imanje ostalo bez vode, kaže da ako već ima vodomjer u štali, da je vodovod dužan da mu obezbjedi vodu. Dodaje da se obratio i komunalnoj policiji koja je izašla na teren i da će odgovor dobiti u roku 20 dana. Damjanović je telefonski razgovor zaključio da ako se pokrene sudski postupak, odugovlačenje i čekanje idu samo njemu na štetu. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 802 odrađena uzorka registrovali 227 novopozitivnih slučajeva infekcije SARS-CoV-2. U Pljevljima nije registrovan ni jedan novi slučaj. Kako je saopšteno iz instituta, od posljednjeg presjeka nije prijavljen jedan smrtni ishod povezan sa SARS-CoV-2 infekcijom. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 217 pacijenata. Broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 1934, a u Pljevljima 24. 14 programa planirano je u sklopu repertoara Slobodarski jul u gradu na Breznici, javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. O detaljima programa u jutarnjem programu naše televizije razgovarali smo sa direktorom ustanove Nebojšom Rubežićem. Kao i prošle godine i ove godine, javna ustanova Centar za kulturu Pljevlja nastavlja sa raznovrsnim repertoarom za jul pod nazivom Slobodarski jul u gradu na Breznici. 13. jula planiran je cjelodnevni program svečano polaganje vijenaca, zatim koncert dječjeg hora Zvjezdice. Od 20 sati Pljevljaki će zabavljati grupa Britke Sablje, a u 21.30 koncert grupe Van Gogh. Pripremljeno je to većinom sve, znači samo da nas posluži malo vrijeme kad je u pitanju program i na otvorenom, jer baš smo planirali dosta stvari bili na otvorenom. Tako da uspjećemo sve da realizujemo, sve je dogovoreno, ugovoreno, tako da će naši sugrađani u julu uživati baš i trudili smo se da što više programa bude na otvorenom, da bude ta ljetnja scena uspostavljena, da kažem, u Pljevljima. Poseban segment julskog repertoara posvećen je programu za djecu. Prvi program planiran je 12. jula, predstava za djecu Niko se nije naučen rodio. Tri dana će biti prikazivani filmovi za djecu na otvorenom, to će biti na Malom trgu. Biće filmovi novije produkcije. Još uvijek nismo dobili potvrdu koji će to filmovi biti, ali mi smo stavili jedno 5-6 tamo filmova koji smo planirali. Tu između ostalog Malci 2, jedan najnoviji crtani koji je tek sad krenuo u bioskope. Moram da kažem, nismo stavili tu na plakat, ali će posle crtanih filmova biti i filmovi večernji. Mogućnost organizacije na otvorenom dokaz je da u Pljevljima može da se radi svaki program iz oblasti kulture, a u narednom periodu da se razmišlja o nekom festivalu, objašnjava Rubežić. 25. jula počinje Inženjerska škola nauke, a kraj mjeseca 29. jula 14. noćni turnir u basketu baci drugu koš. Plan za avgust u javnoj ustanovi Centar za kulturu Pljevlja je sljedeći. To što smo planirali, malo u avgustu da odmorimo, ali ne mnogo. Početkom avgusta je dogovoren i zakazan
festival tamburaške muzike koji je bio u našem gradu, pa u jednom periodu zbog i okolnosti pandemije i svega nije održavan. Ove godine smo sa gradskim tamburaškim orkestrom u saradnji riješili ponovo da napravimo taj i odlučili smo se da to bude avgust. Biće početak avgusta, 2., 4., 6. Krajem avgusta napraviti par programa za djecu, jer ono pripreme su za školu i tako jeste, tako je. I napravit ćemo za večernji program, naravno, nešto interesantno, možda završiti sa nekim koncertom kvalitetnim. Uglavnom, bit će i avgust, neće biti onako kao jul popunjen. Ta jedna sredina avgusta će biti da mi malo predahnemo, a početak i kraj će biti sadržajan. U sali Skupštine opštine održano je književno veče na kojim je predstavljeno dosadašnje književno stvaralaštvo Nataše Žurić. Veče je organizovano u sklopu Slobodarskog jula u našem gradu. Javna ustanova Narodna biblioteka Stevan Samardžić organizovala je predstavljanje književnog portreta Nataše Žurić. Gošća večeri bila je profesorica Dijana Tiganj, a moderatorka direktorica biblioteke Đina Bajčeta, koja je ukratko predstavila biografiju autorke. Nataša Žurić je član književnog kluba Grlica i književnog kluba Stihom govorim, udruženja crnogorskih književnika i prevodilaca, spoljni je saradnik Lider Mont Media, član redakcije književnog časopisa Trag, piše prozu i poeziju. Njena poezija, priče i eseji našli su mjesto u zbornicima, časopisima, na portalima Grlica, Odzivi, Novine Sjevera, Montenegrina, Avlija, Ženski glas, Mojkovačke novine, Danas, Espona, Komuna, Identitet, Akademija Art Hrvatske, kao i u mnogim međunarodnim zbirkama poezije. Nataša Žurić, autorka je mnogobrojnih zbirki poezija, romana, zbirki poezija za djecu. Njena poezija je prevođena na 7 jezika. Autorka je zbirki poezije Haljina od leda, Led i oganj, Ognjena zamka, Koštac pod sidrom, romana Vječnost u plamenu sna i Sječak kruga, zbirke kratkih priča Pupčanik i zbirke poezija za djecu Kornjačina slava. Žurić je počela da piše još u djetinjstvu i od tada je znala koje će biti njeno profesionalno opredjeljenje. Mogu reći da je pisanje moja potreba od ranih dana. Moja prva pisanija desila se od mojih 6 godina, s obzirom da sam od 4 godine već počela da pišem od pesam čitala. Od 6 godina sam napisala majci i ocu pismo na 3 stranice dok sam se nalazila u Beogradu, tako valjda ta želja za njima, još uvijek to pismo negdje stoji u kući, reći ću da je to moj najvredniji rad jer je bio najiskreniji, možda onako kako samo dijete može biti iskreno. Autorka ističe da je za nju porodica osnov, podrška i energija. Nataša Žurić je neko ko sebe vidi kroz jednu prizmu. Sama baza te prizme je Nataša Žurić ćerka, prvenstveno. Dakle, sve ono što su moji roditelji utemeljili. Ostali dio prizme jeste moja familija. Supruga, majka i baka. To je osnov mog života, onaj glavni zbog kojeg ja kao čovjek živim. Ostala svjetlost koja se prelama oko te prizme jeste društvo u kom se nalazim, a one sitne niti, to je Nataša Žurić u književnosti. Poezija je za Natašu izliv misli koje uvijek ostaju nedorečene, samo naslućuju nešto. Pokreće je snažna emocija, najčešće tuga. Ono što je ostalo u sjenci književne večeri jeste slab odziv pljevajske publike. Pozorišna predstava Lutka sa kreveta broj 21, koja je odigrana na velikoj sceni javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja, natjerala je publiku da još jednom razmisli o traumama žrtvi seksualnog nasilja. Predstava je rađena u koprodukciji Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, Kulturnog centra Pančevo, Beoarta Saveza dramskih umjetnika Vojvodine. Rađena je po tekstu Đorđa Lebovića prema adaptaciji Ane Đorđevića u režiji Slobodana Brankovića. U predstavi igraju Jasmina Večanski-Kujundžić, Branislav Jerković, Jugoslav Krajnov, Marko Marković. Mučna i tužna radnja u predstavi Lutka sa kreveta broj 21
Podstakla je publiku koja je gledala ovu fenomenalnu predstavu u Centru za kulturu Pljevlja na razmišljanje o tome šta žrtva sve preživljava tokom nasilja, pogotovo seksualnog nasilja. Priča počinje davno u logoru smrti u kući lutaka kojom je komandovao SS-ovac. Dug put od pakla do života prešla je nekadašnja logorašica i lutka, po znacima navoda, Vilma, danas srednjovječna žena. Otkrije li duboku intimnu tajnu, neće presuditi samo bivšem SS-ovcu, već sebi i svojoj porodici. Inače, predstava je rađena po tekstu trostrukog dobitnika Sterine nagrade Đorđa Lebovića, a četvrti ili posljednji čin adaptirala je Ana Đorđević. Glumica Jasmina Večanski-Kujundžić fenomenalno je predstavila publici ulogu žrtve logorašice Vilme. Mislim da je zato ova predstava pre svega dobra, zato što aktualizuje jedan problem koji je gorući. I u tom smislu nama je bilo vrlo uzbudljivo da radimo, jer smo govorili skoro kao u svoje ime. I eto, to je za nas bilo vrlo uzbudljivo i dobar rad, tako da nama je sad samo zadovoljstvo kada vidimo i da publika u tome na neki način i uživa, mislim, uslovno uživa, ali pre svega prepoznaje tu istinu koja obavezuje, nadam se sad, ja verujem da pozorište možda ne može da menja, ali svakako kada izađete s ove predstave postavljate sebi pitanja mnoga u vezi svega ovoga što je tema ove predstave. Jugoslav Krajinov je fenomenalno odigrao ulogu Vilminog muža. On balansira između dobra i zla i treba da odluči šta je dobro, a šta nije po njega i njegovu porodicu. Njegova odluka je najteža. Na kraju donosi najgore moguće rešenje. Od žrtve on postaje krivac, ubija SS-ovca. Nakon predstave on je bio izuzetno zadovoljan samom atmosferom u sali, ali i ambijentom velike sale Centra za kulturu Pljevlja. I ono što je on uradio, to jeste najbolje za njegovu porodicu, za njegovu suprugu i za njegovu decu, ali nije najbolje za njega, a i nije najbolje, pravda do kraja nije zadovoljena. On je oduzeo život fašisti, ali taj fašista nije odgovarao za svoje dela pred sudom. I to je suština predstave. Tako je. Ne dogovara za svoje zločine niko. Tako je. Osim čovjek koji je pravi zdrav. Jeste. Uvijek je tako. Tako je danas, nažalost. Odlična, da kažemo, jedna snalaženje sa kamerne scene na ovoj sceni, jer znamo kakva je kamerna scena u Srpskom narodnom pozorištu, sasvim drugačije. Da, ali divno vam je. Ja sam potpuno očaran ovom scenom. Hteo bih da zahvalim pljevoljskoj publici što su nas podržali. Ovo su divni uslovi za igranje i voleo bih da ponovo dođem u Pljevlje da igram. Zaista je bilo veliko uživanje. Pa, s obzirom na vaše iskustvo i Srpskog narodnog pozorišta i gdje se igrate, mogli bi doći. Tako je. Zaista su divni uslovi, svaka čast. Reditelj Slobodan Branković, nakon premijere koja je odigrana u Srpskom narodnom pozorištu 25. marta ove godine, rekao je da ovu predstavu posvećuje svim onim žrtvama seksualnog nasilja koji su smogle hrabrosti da izađu i javno upere prstom direktno u lice zla, ali i onim koji još ćute, jer ova predstava pokazuje sav pakao lica koji jedna žrtva prolazi kada riješi da progovori. Vrijeme sutra pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti u popodnevnim i večernjim satima. Vjetar slabo umjeren, promjenjivog smjera, tokom prije podneva ponegdje umjeren do pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 24, najviša dnevno od 23 do 35 stepeni. Za kraj vijesti dana. Tokom juna služba zaštite i spasavanja imala je 22 intervencije. Sa izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju najniža penzija bit će 220 eura. 14 programa na repertuaru Slobodarski jul u gradu na Breznici i javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. Pljevljskoj publici predstavljen književni opus Nataše Žurić.
Pozorišna predstava Lutka sa kreveta broj 21 natjerala je publiku da još jednom razmisli o traumama žrtvi seksualnog nasilja. Sutra sunčano. Uvaženi gledalci, pratili ste Pljevaljsku hroniku. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.